Stići među 20 najboljih opštinskih organizacija Crvenog krsta nije nimalo lako, kaže sekretar ove organizacije u Paraćinu Slobodan Đorđević, uz objašnjenje da već 10 godina postoje tačno utvrđeni kriterijumi i postupak vrednovanja. Postoji metodologija i u okviru te metodologije je 38 oblasti koje se vrednuju. Za svaku oblast je adekvatno programskim zadacima utvrđeno, znači tačno šta treba da se uradi i na osnovu toga koliko može bodova da se osvoji. Crveni krst u Paraćinu, znači od kada ta metodologija funkcioniše, je uvek među prvih 20 organizacija u Republici Srbiji. Ako imamo u vidu da je opština Paraćin po svojoj veličini 38. a da se Crveni krst u Paraćinu po svojim aktivnostima nalazi među prvih 20. To samo govori o tome, znači da smo mi nekom racionalizacijom, pre svega racionalizacijom troškova, uspeli da obezbedimo kvantitet i kvalitet u realizaciji tih programskih aktivnosti, ali govori i o tome da smo mi ulazili u realizaciji najtežih projekata. Paraćinski Crveni krst realizuje projekt, tako radi, tako se finansira. Iskustvo je stekao još pre 15. godina na međunarodnim projektima, a zatim je imao sreću da lokalna samouprava finansira rad organizacija preko projekata, kaže Slobodan Đorđević i dodaje da je to retkost. A kada je u pitanju takvo finansiranje, onda organizacija mora da radi. Osnovni parametar je prvo prethodne projekte kako ste ove realizovali. Znači, oni vas kandiduju i daju najveći broj bodova. Najbitniji su svakako prostorni, materijalno-tehnički i kadrovski uslovi. Znači, vi time na izvestan način garantujete znači, da ćete moći da realizujete tu vrstu projekata za koju konkurišete. Crveni krst nije državna institucija, mada mnogi misle da jeste, već je pomoćna organizacija države i to reguliše Zakon o Crvenom krstu. Ima opština koje izdvajaju sredstva za plate i materijalne troškove za organizaciju Crvenog krsta, ali to najčešće nije dobro rešenje jer nema motivacije za veće angažovanje, kaže Đorđević. Znači mi moramo da zaradimo, nama niko ne daje, čak i te pare koje zaradimo one nisu dovoljne za pokriće troškova i vi stalno morate da tragujete za novim izvorima finansiranja. Mi veliku pomoć, moram da napomenem, veliku pomoć znači, u lokalnoj zajednici imamo od opštinskog javnog tužilaštva, koja je deo sredstava od kazni koje izriču, usmeravaju u Crvenom krstu. Opštinsko javno tužilaštvo upućuje i ljude na društveno koristan rad, znači koji također nama pomažu u radu narodne kuhinje, pre svega u distribuciji i tako dalje. Tako da mi kad pogledate, znači dva zaposlena radnika uspjevaju da podmire tolike potrebe. To samo na prvi pogled tako izgleda, znači mi imamo veliki broj tih ljudi tokom godine na tom društveno korisnom radu koji pomažu u realizaciji svih tih naših programa. Đorđević ističe da je jako važno, a nije karakteristično za veliki broj opština, što Crveni krst u Paraćinu ima odličnu saradnju sa lokalnom samoupravom, Centrom za socijalni rad, Komisarijatom za izbeglice, školama, zdravstvenim centrom i drugim ustanovama i organizacijama. Ne vredi da je, s jedne strane imate dobrog sagovornika, koga nemate sa druge strane, da je faktički razgovor nemogući. Paraćinski Crveni krst je za sada jedini koji dva puta godišnje organizuje aktivnost Nedelja solidarnosti i tom prilikom prikupi značajne finansijske i robne donacije. Jedino u Paraćinu narodna kuhinja radi bez prestanka. Godišnje ova organizacija podeli hiljade paketa, organizuje više hiljada pregleda u cilju prevencije, angažuje veliki broj dobrovoljnih davalaca krvi, radi sa marginalizovanim grupama kroz vrtić koji ima, ali i kroz razne druge aktivnosti. I to nije sve, ali jeste ono što je presudilo da se i ove godine Paraćinski Crveni krst nađe među najboljima.